Draga moja mila. Dođi malo biti dedo. Dedo, dođi na biti.
Draga moja mila, mi smo. Čekaj, pojačalo tu nešto. Pa dobro sam sad radnje. Da čuju svi. Čekaj. Što su? Ajde bre. Gde bre? A gde ti je ovo bre? Ajde, mikrofon. Dobro, nema ja zajedno. Ima vesu kako ne vesu, nemoj to lako. Ma jedan put je u godinu venčanje. Yeah.
Sito! Just between us.
Thank you.